Zašto lomiš ruke pre ponoći? Ko ti čisti sobu? Ili ti mazi vaginu? Da li ideš pravo ili desno? Stop! Moraš stati. Crveno je svetlo ispred tebe, iako stala si na bankinu. Noga, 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 noga. Imaš li koga da te vodi u kino? Da kupiš kokice, njam, ukusne su u filmu 3D. Nećeš umreti, to znam, na sedištu jebenog naslona. Ispred platna prokletog smeta mi tvoja ruka i noga. Noga.